Na prvenstvo Plivačkog saveza Centralne Srbije u Nišu, plivači Paraćinske Crnice su osvojili 8 medalja. U apsolutnoj kategoriji, u trci na 200 metara Delfin, Dijana Kaličanin je osvojila zlatnu medalju, dok je Sava Ivanović u trci na 200 metara Leđno izborio zlatnu, a na 200 metara Kraul bronzanu medalju. U kategoriji kadeta, Milošu Božinoviću su u trkama na 200 metara Leđno i Kraul pripale dve srebrne medalje. Lazar Lekić je u trci na 200 metara Mešovito osvojio bronzu, dok je u trci na 200 metara Prsno zauzeo četvrto mesto. U kategoriji pionira Uroš Nikolić je u trci na 200 metara Leđno osvojio srebrnu medalju. U apsolutnoj kategoriji u disciplini 4x50 metara između ostalih nastupila je i štafeta Crnice. Rezultatom minut 52 sekunde 58 stotih ova štafeta osvojila je drugo mesto i srebrnu medalju, ostvarivši pritom najbolji rezultat u istoriji kluba. Za štafetu Crnice plivali su Sava Ivanović, Nikola Vučić, Lazar Lekić i Miloš Božinović. U Ćupriji je održano pojedinačno prvenstvo Centralne Srbije u stonom tenisu za seniori i seniorke, na kome su stonoteniseri sa FS Borca osvojili dve medalje. U kategoriji seniora Vlada Mitrović je izborio bronzanu medalju. Isti uspeh Mitrović je ponovio u dublu nastupajući sa Borivojem Dulićem. U mešovitom dublu stonoteniski klub sa FS Borac predstavljali su Sanja Anđelković i Vlada Mitrović. Ovaj par je osvojio šesto mesto. Za stonoteniski klub sa FS Borac na prvenstvu Centralne Srbije nastupili su još i Milica Grašić i Miladin Cerović, kojima je ovo takmičenje poslužilo kao svojevrsna provera forme pred početak sezone. Na 13. zimskom maratonu u Nišu veteran atletskog kluba SFS Borac Dragiša Filipović ostvario je odličan rezultat. U apsolutnoj kategoriji do 50 godina starosti Filipović je osvojio četvrto mesto, istrčavši maratonsku stazu za 3 sata, 33 minuta i 58 sekundi. Proteklog vikenda odigrane su utakmice 15. kola druge lige Zapad za košarkaše. Na svom terenu košarkaši Paraćina dočekali su ekipu Studenta iz Bajne Bašte. Ovu utakmicu Paraćinci su rešili u svoju korist rezultatom 96:88 po četvrtinama 24:19, 27:30, 24:13 i 21:26. Od početka prolećne polusezone košarkaški klub Paraćin beleži drugu pobedu za redom, tako da trenutno zauzima 10. mesto tabele sa 19 osvojenih bodova. Na prvom mestu nalazi se kragujevački Student sa 30 bodova, a slede ga Javor iz Ivanjice sa 28 i Požarevac sa 27 bodova.